Najvažnija stvar ili prvi prioritet koji čovjek treba da stavi u svom životu jeste vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. To je prva stvar. To je najvažnija stvar. Insan koji čita Kur'an i Kerim naći će da Allah u Kur'anu govori o velikom broju poslanika i navodi nam detalje iz njihovih života. Ali imaju neke stvari koje su zajedničke za sve poslanike. Ima rečenice koje nam Allah prenosi od svakog poslanika da je rekao svom narodu. A ta rečenica, jedna od tih rečenica, to ono što je mene jedno vrijeme ovako zanimalo na halkama Kur'ana kad sam ih vodio, pokušavao sam da uzmem neke fajde posebne iz tih halki, pa sam pratio, zapisivao sebi rečenicu koja se pojavljala u raznim surama na jeziku drugih poslanika. Jedna od tih rečenica je bila je U'budu Allahe malekum min ilahin gajruhu. Robujte Allahovi drugog Boga, sem njega nemate. To je rečenica koju je svaki poslanik rekao svom narodu. Svaki poslanik. To je osnova njihove dave. Da insan govori o Allahu, o obaveznosti robovanja Allahu i o opasnosti širka. Kaže Allah u suri Neml 36. majetu: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Mi smo svakom narodu poslali poslanika koji im je rekao: "Robujte Allahu i klonite se taguta." Klonite se robovanja šejtanu. I to je ono što treba da bude glavna tematika vjernika kada govori sa ljudima koji nisu vjerni. I to je ona tema koju treba vjernik uvijek nekako da nametne na sjelima, ako su to sjela sa ljudima koji nisu uvjeri. Potrebno je i lijepo je, ako ne kažemo i obavezno, da se čovjek vjernik druži sa ljudima koji nisu vjernici, koji su bliski njemu, blizu njemu, da ih pozove u islam, da im pojasni propise. I često na tim sjelima bude neka tema koja nas okupi. Da li je to utakmica reprezentacije, da li je to nekakav klub koji volimo, da li je to nekakvo sjelo nekim drugim povodom, ali ne može proći to sjelo da mi 3-4 sata govorimo o Manchesteru, a ne govorimo nikako onome što je obaveza. To može biti uvod i prilika i povod, ali mi moramo iskoristiti to sjelo da čovjek progovori koju o bitnim temama. Da tim ljudima provuče neke stvari kroz uši. Koliko je bitan teuhid. Da mu kaže da bez teuhida nema spasa na sudnjem danu. Da ona osoba koja ne bude klanjala na ovom svijetu, da je u opasnosti na ahiretu. Da mu pojasni neke stvari, da kažem, da mu ubaci dobre šubhe neke. Mislim, često ti ljudi čujemo svakavih šubhi koji ubace nama, pa se čovjek posle zove i pita šta je odgovor na ovo, upitao me na sjelu, ja ne znam. S iste strane bi vjernik trebao da tim ljudima govori o teohidu. I mi ćemo vidjeti da kroz Kur'an i Kerim Allah navodi primjere i poslanika i dobrih ljudi koji su uvijek počinjali svaki razgovor, bilo to njihova djeca, bilo to njihove porodice, sa teohidom. Pa ćemo naći, na primjer, da je Ibrahim a.s. kao primjer i kao uzor kojem je Allah naredio našem poslaniku da slijedi Ibrahim a.s. Naš poslanik je na većem stepenu od Ibrahim a.s. Ali mu Allah naređuje i kaže slijedi Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. je simbol, uzor, tevhida, pozivanja ka Allahu. Iako je poslanik bio vredniji od, i na većem stepenu od Ibrahim a.s., nema smjetnje da osoba koja je na većem stepenu slijedi osobu koja je ispod njega na stepenu, ako je ta osoba dosega vrhunac u nekim stvarima. Kao što je bio Ibrahim a.s. kada je teohid u pitanju. Ibrahim a.s. nama Allah prenosi da je u suri Bekare 130. ajetu kaže Allah, kaže id qala lehu rabbuhu eslim. Kada mu njegov gospodar reče pokori se. Qala eslemtu li rabbil alamin. Kaže, ja sam se pokorio gospodaru svjetova. Pazite, jedna naredba, iza nje dolazi odmah izvršavanje te naredbe. Zbog ovakvog odnosa Ibrahim a.s. prema naredbama gospodara svjetova, Ibrahim a.s. je bio na stepenu kojem se nalazi. Pa nam Allah navodi u 124. ajetu sure Bekare, prije tog sanca,
Kaže, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. Kada je iskušao gospodar Ibrahima, njegov gospodar, sa određenim riječima, naredbama i zabranama, pa je Ibrahim, kaže Allah, فَأَتَمَّهُنَّ, u potpunosti ih ispunio. Jer riječ eteme, od nje nastaviš taman, taman, znači nešto potpuno. فَأَتَمَّهُنَّ, u potpunosti ih ispunio. Kada je Ibrahim alejhis salam to uradio, Allah ga nagradio i kaže mu, قَالَ إِنِّي جَعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. Kaže, ja ću te učiniti predvodnikom ljudima, imamom ljudima. Zbog onoga što uradio Ibrahim alejhis salam. Kaže Ibrahim alejhis salam, قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي. Kaže, gospodaru moj, daj da i od mog potomstva budu imami. Kaže Allah, قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ. Kaže, moje obećanje neće obuhvatiti nepravednike iz tvog potomstva. Pa Ibrahim a.s. kao uzor i primjer teuhida, kada mu je Allah rekao, budi pokoran, kada je pokoran sam gospodara svjetova, kaže Allah u 32. ajetu sure Bekare, وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ. I Ibrahim oporuči svojoj djeci, a Jakub svojoj djeci. Šta su oporučili? Kad se daje oporuka? Na samrti. Kad dođu znakovi da čovjek odlazi iz ovog svijeta. U tom momentu, kad se one okupile oko njega, jeste vidjeli po nekim znakovima da je to kraj Ibrahim a.s., kaže, ima Ibrahim a.s. vasijet. Najvažnija stvar koja treba da čovjek uvijek bude na umu dok je živ i kad preseljava. Kad su njegove djeca u pitanju. Kaže, ja benije, djeco moja, inna Allah astafa lekumu din, فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Allah vam je odabrao vjeru i nemojte umrijeti osim kao muslimani. To je najveća briga i najvažnije gradivo koje treba čovjek da usadi u srce svog djeteta. Da zna da je na ovom svijetu najveća misija koju može da ostvari, ta misija, misija da bude Allahov rob i da preseli u tom stanu. Nekada ljudi raspravljaju šta se uradilo za islam u Bosni u posljednjih 20-30 godina. Od rata pa ovam. Puno. A najvažnija stvar koja se uradila za islam da se proširilo se znanje o tevhidu među ljudima. To je najvrednija stvar. Vrednija od bilo kakve zgrade, od bilo kakve institucija. Najvažnija stvar da su ljudi spoznali svog gospodara. Da se govori o Allahu. Da se govori o pravima Allaha. Obavezama ljudi prema Allahu, to je najveće ostvarenje. I onaj insan koji u tome proveo svoj život, on je ostvario najveći projekat u Bosni i Hercegovini. Jer to je projekat poslanika, to je njihova misija. Da pozivaju Allahu subhanahu wa ta'ala, da ljude bude iz gafleta, iz nemara, i da ih pozivaju Allahu gospodaru svjetova.